Deveti dan marta donosi odluku o šampionu prve lige za dame u odbojci. Duel 18. kola je sudar prvoplasirane i treće ekipe na tabeli. Pobeda MD-a u novoj hali u Zrenjaninu najverovatnije donosi titulu u grad na Begeju. MD Zrenjanin Beograd, ponedeljak 9. marta, 19:30. Grad sportova željno čeka elitu. Budite i vi svedok istorije.